Ova slika ovdje predstavlja inače našu vrlo popularnu jazz, blues i rock pjevačicu. Kao što ste mogli primijetiti, ovo je Zdenka Kovačiček, koju sam imao čast upoznati 2002. godine i od onda smo, mogu reći, čak i prijatelji. Eto, u istoj smo branši, da li će to biti jazz, da li će to biti blues, naravno ne. Inače, i gospodin koji snima ovaj prilog o meni, o mojim slikama, o mojim radovima, također pozna gospođu Zdenku Kovačiček. Ovaj portret sam napravio napravio sam je upravo u onom trenutku kad je ona radila tribute za Janis Joplin. Kao što možete i vidjeti, u stvari, čak i na njezinoj kosi i na očalima, to je tako je nosila Janis Joplin, naravno, ne. Zdenka Kovačiček je vidjela ovaj portret i jako joj se sviđa, čak da pače, jako joj se sviđa iz razloga što je predstavljen i u Kastav Blues Festivalu i na mnogim drugim mojim izložbama koji se tiču upravo džeza ili bluza. Kako možete primijetiti, ja sam ovdje koristio, malo bi rekao, i pop art boje. Izašao sam iz onog realizma i ušao sam u nazovimo to, u pop art. Jer ja često puta izlazim iz realizma, ulazim u pop art. To se je prvenstveno vidi i po njezinoj kosi, naravno, i po ovom dijelu ovdje ovoga platna, naravno, ne, ovo je ulje na platnu, format je 50x70 i prodaje se za nevjerojatno! La nostra amica, una famosissima cantante jazz, blues and rock, Zdenka Kovačiček. In questo ritratto di Mr. Jazz, che va un po' nell'arte pop, con questo movimento dell'occhiale ricorda Janis Joplin, come anche la stessa cantante con il suo stile vuole ricordare. Questa timbratura cromatica molto interessante, a partire dallo sfondo, con i capelli, ecco, proprio bagnati da varie cromature, dall'arancio al giallo fino al verde, che poi ritroviamo anche nella nellatura e nell'occhiale e anche nell'occhio e in vari altri dettagli che l'artista con i quali l'artista qui compone questo quadro. Molto interessante, perché Zdenka è un artista croata e che jazz, Mr. Jazz conosce ed anch'io, siamo amici e ci conosciamo da diversi anni. Ecco, molto brava Zdenka Kovačiček. E il quadro si vende per l'eccezionale cifra di... This is Mr. Jazz's interpretation of the Croatian singer of jazz, blues and rock, Zdenka Kovačiček. Mr. Jazz portrays the artist here with a large variety of chromatic colors. The painting resembles a little bit and goes in borderline with the pop art style. Zdenka here, in this movement of putting down the glasses, seems to look like a little bit like Janis Joplin, whose style she also likes to interpret and to be similar to, let's say. It's interesting that the artist used this variety of colors from green, blue, yellow and red to outline the borders of the painting and also to give vivacity to the face of Zdenka. The interesting thing is that Zdenka had a band in the 1970s which was called Nirvana. And the painting is sold for the incredible price of...